Hotelijeri i ugostitelji kažu da su posledice globalne pandemije očigledne, dok u turističkim agencijama to potvrđuju i kažu da su otkazani aranžmani do polovine maja. Privrednici ističu da će solidarnost svih u ovakvoj situaciji biti od presudnog značaja za oporavak. Zvanično smo dobili danas saopštenje Ministarstva turizma da svi aranžmani do 15. maja se otkazuju. Taj novac koji su putnici uplatili neće biti izgubljen, već će se preusmeriti za neko od narednih putovanja kad se sva situacija ova smiri. Mi smo prve efekte ove krize počeli da osjećamo još pre možda mjesec dana, kada su prvi gosti, kada je virus počeo da se pojavlja u Evropi, počeli da otkazuju. Mislim da bi najkorektnije bilo da u ovom trenutku svi snosimo posljedice ovoga. Mislim da jedna solidarnost mora doći do izražaja i kad su poslodavci u pitanju, i kad je država u pitanju, i kad su radnici u pitanju, da svi zajedno moramo podeliti ovu krizu i nekako pokušati izaći iz ovoga. Problem je neizvesnost koliko će ovakva situacija na starom kontinentu trajati. Naši timovi su uključeni u saradnji sa vladom Republike Srbije i njihovim timovima, da bismo sve donosili svakodnevnom nivou određene mere da bi relaksirali koliko je to moguće privredu. Imamo najveće probleme kada je u pitanju izvozne firme koje se bave izvozom, to je u tekstilnoj industriji, zatim imamo određene hladnjače koji imaju ugovorene već poslove. Krizni štab opštine Apatin i gradski štab za vanredne situacije Sombor doneli su zasebne naredbe i preporuke o radu ugostiteljskih objekata i sportskih kladionica od 8 do 20 časova sa maksimum dozvoljenih 50% od ukupnog broja mesta za sedenje i 50 prisutnih lica. Javno-komunalna preduzeća radit će punim kapacitetom. Slike iz Sombora i Apatina govore da je sve manje ljudi na ulicama, ali je smanjen značajno i intenzitet saobraćaja. Upravo to govori da su građani shvatili ozbiljnost vanredne situacije. Za RTV iz Sombora, Vesna Milanović-Simičić.